Danas je u Bosni i Hercegovini bilo pretežno sunčano vrijeme, temperature zraka izmjerene u 13 sati, Bjelašnica minus 6 stepeni, Kupres 8, Ivan Sedlić Sokolac 10, Livno 12, Srebrenica 13, Bugojno, Drvar, Gradačac, Jajce, Sarajevo i Tuzla 14, Bihać, Bijeljina, Sanski most i Zvornik 15, Banja Luka, Doboj, Neum, Prijedor, Široki Brijeg i Zenica 16, Trebinje 17, Mostar 18 stepeni. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Dio prije podneva umjerene oblake će biti u centralnim istočnim područjima. Vjetar slab prije podne sjevernog smjera. Od sredine dana vjetar mijenja smjer na jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između 1 i 5, na jugu zemlje od 6 do 11 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 15 i 20 stepeni. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Damir Šantić.